Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, poštovani gledalci širom Dunjavka, naši voljeni Bošnjaci, muslimani u Americi, Australiji, Kanadi, Evropi, bilo gdje da se nalazite, selamimo vas iz Sarajeva, iz Šehr Sarajeva, iz centra svijeta. Naš gost, uvaženi profesor, Daja, brat San Musa. Selam. Aleikum selam, rahmetullahi wabarakatuh. Islamski političar. Novo. Dobro. Ja da nas poštijedim ovaj put politike. Jedno je politika, drugo je islamska politika. Dobro. To treba da se razumije i radit ćemo na tome. Mi se nalazimo, evo, danas u toku snimanje 26. u stvari 25. dan Ramazana. 26. Ili 26. dan. Jeste, večeras je 27. noć. Tako da je ovo zadnjih 10 dana Ramazana trebala da bude stvar. To je 10 dana u kojima Allah oprašta naše grijehe. Oslobađa od džehennemske vatre. Oslobađa od džehennemske vatre, da. Šta u stvari po principu znači osloboditi od džehennemske vatre i zašto je to baš mjesec Ramazana? Bismillahirrahmanirrahim. Oslobađanje od džehennemske vatre ne treba dodatno tumačiti. Znači, neko ko svojim dijelima zaslužuje vatru džehennemsku u zadnjim danima Ramazana, zadnjoj dekadi, zadnjoj trećini, zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana, ima priliku popraviti se, posvetiti se znači ibadetu, popraviti svoja djela, napustiti griješenje, pokajati se za svoje grijehe, tražiti oprosta, Allahu se umiliti, približiti, da bi shodno tome gospodar se smilovao, jer je velika Allahova milost u Ramazanu i njega oslobodio od grijeha, odnosno oslobodio ga džehennemske vatre, pridružio ga dobrima i na taj način znači spasio njegovu vječnost, njegov ahiret. Mi znamo da je u mjesecu Ramazanu objavljen Kur'an poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i da se mnoge bitke zaista dešavale bitne u samom Ramazanu. Za nas je Bedr, za nas je Uhud. Evo, približavamo se, kao što sam rekao, tom nekom cilju. Svakog vjernika je da isposti Ramazan, svakodnevno ima tu nagradu da dočeka iftar. Međutim, srca postanu vruća onog dana kada dolazi Bajram, kada smo završili se Ramazanom. Koliko god da se radujemo Bajramu, toliko tugujemo za odlaskom Ramazana. Pa Ramazan je svakako velika borba, veliki odgoj sebe, svoje duše, veliko duhovno uzdizanje. U Ramazanu su desile bitke velike, desio se Bedr, čuvena bitka. Nečuvena po tome što imala ogroman broj učesnika i veliko naoružanje, nego što je time se u stvari odlučivala sudbina budućnost muslimana i islama. Tako da dobijenom bitkom na Bedru i mi smo muslimani u Bosni i Hercegovini. Mi imamo svoj Bedr ovdje danas, jer nam se ponovo iza leđa radi, dogovara, sprema nam se nestanak masovne grobnice, ponovo genocidi i tako dalje. I mi s te strane moramo biti pametni. U Ramazanu se desilo i oslobađanje Mekke, ulazak pobjedonosno Muhammeda alejhi salatu vesselam na čelu vojske koja je tada brojala 10.000 ljudi, vraćanje znači u Meku i pobjeda Islama, tako reći. Međutim, insan je takav da se ponovo hoće vratiti u onu normalu života nekog svog do Ramazana i raduje se Bajramu. I zaista je Bajram radost. Ali je Bajram prije svega radost onima koji su uložili trud u Ramazanu. Ramazan je trud. Znači, veliki trud treba uložiti u Ramazanu, kao što ga treba uložiti na hađu, kao što treba uložiti u namazu, jer Islam zahtijeva trud, ali proizvodi jednu slatkoću, jedan lezet, jedan halavet u našim dušama. Tako da se mi radujemo Bajramu i Bajram je istinski onima koji su postili, klanjali, koji su udjeljivali, koji su učili Kur'an, zikrili, Allahu dove upućivali. Odricali se. Odricali se, naravno. I tako dalje. Njima je Bajram,
to je jevmul id, kod Arapa dan povratka. Time se insan u istinu očišćen od grijeha Ramazanu vraća svoj iskonskoj prirodi, čistoći kao što je bio kada ga je majka donijela na ovaj svijet. I zato se mi radujemo Bajramu i čestitamo Bajram. I ja koristim priliku čestitati ovaj nadolazeći Ramazanski Bajram ove 1442. hidžretske godine svim muslimanima cijelog svijeta, ummeta Muhammedovog alejhi salatu vesselam, jer evo svjedoci smo i u ovom Ramazanu da se muslimani Kudsa, Palestine, Jerusalema, znači, ubijaju, da trpe ponovo zulum, da muslimani u Uiguri, u Kini trpe zulum, da Rohinje, znači, u Mijanmaru trpe zulum i nepravdu. I svima, znači, čestitam Bajram, da nam Allah popravi stanje, da nas pomogne. I nama ovdje na Balkanu upućujem bajramsku čestitku, i u Turskoj, i u Bosni i Hercegovini, i u Sandžaku, Crnoj Gori, Kosovu, Makedoniji, bilo gdje, ja. Albaniji i tako dalje, znači Bugarskoj gdje ima muslimana, znači ovo je sad poruka muslimanima Balkana. I naravno nama u Bosni i Hercegovini, Bošnjacima, muslimanima, znači ako Bog da Bajram Šerif Mubarek Olsun, da Allah u Kabuli naše ibadete primite, kabelallahu minna wa minkum, kao što je, prenosi se da se čestitalo u vrijeme Rasulullah alaihi salatu wasalam, da Allah bude zadovoljan sa nama, i što je pojenta i bitno da izađemo iz ovog Ramazana bolji, bliži i draži Allahu nego smo bili kad je započeo ovaj Ramazan. Jer svrha posta i ostalog bojat Ramazanu nije, znači, gimnastika, nije gladovanje, nego je da izađemo kao bolji mumini prije svega, zatim muslimani i ljudi s kojima će Allah Đelešanu biti zadovoljan. Posebna poruka i čestitka je islamskoj zajednici, službenicima, poslanicima u Lemi islamske zajednice. Zašto posebna? Zato što smo svi zajedno, pogotovo islamska zajednica, napadnuta od raznih smutljivaca, plaćanika, koji rade na razbijanju institucije islamske zajednice, bošnjačkog tkiva, bošnjačkog tijela. Posebna, znači, čestitka i, na slobodno mogu reći, podrška institucije islamske zajednice, koja je temelj Bošnjaka. I da bi se zaštitili, ako Bog, od takvih napada, moj savjet jeste da se ne dozvoli materijala raznim smutljicima, piskaralama, defterčićima, špijunčićima i tako dalje, izdajicama, da iskoriste te naše slabosti da bi nas preko toga mogli zijetiti. Konkretno, znači, Velika Britanija, Engleska, vapi za uređenjem islamske zajednice, za završetkom tog procesa i da se oformi krovna institucija na tom dijelu, znači, Europe, gdje ima našeg naroda, Bošnjaka, muslimana, i da se ne dozvoli, znači, i vršarenje i po tom pitanju i po tom terenu. Kao što vidimo po pitanju nekih drugih krajeva Europe, odnosno Dunjaluka. Mi se svakako pridružujemo bajramskoj čestitki našeg uvaženog profesora Samina Muse, Bajram Šerif Mubarek Olsun, da ga svi dočekate u zdravlju selju, uz vaše porodice, uz vaše najmilije, i ako Bog da, da ovaj Ramazan bude kabul, da Allah primi. Amin, ako Bog da, i da i naredni, inšala, dočekamo u zdravlju i u mogućnosti da ga provedemo ibadetu. Velika je stvar, zdrav, slobodan, u mogućnosti ibadeta dočekati Ramazan. Velika je to stvar. Barakallahu fik. Amin. Prije same odjave želimo da vas upoznamo da već sutradan na programu jednog televizije i na našim mrežama u Chicagu i u Europi možete pogledati i jednu političku emisiju, tačnije razgovor sa uvaženim profesorom Samom Musom o dešavanjima u Ramazanu, okutivnim jelom, postrojavanje na Kovačima, protesta jeste pred ambasadom slovenačkom i tako dalje. Tu će vam profesor detaljno neke stvari iznijeti. Eto, to bilo da vam najavimo. I svakako još jednom želimo da Ramazanski Bajram dočekate u porodici sa nama, sa vašim najmilijim, u zdravlju. A mi se, ako Bog da, uskoro ponovo vidimo na ovom istom mjestu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.